الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao što je najavljeno, danas govorimo o Nuhu, Allahovom poslaniku, prvom poslaniku na zemaljskoj kugli. Rekli smo da je Adem a.s. bio vjerovjesnik, a nije bio poslanik. Nuh a.s. je prvi čovjek koji je poslan kao poslanik ljudima koji su obožavali druge bogove mimo Allaha dželešanu. Nuh a.s. je jedan od pet najodabranijih vjerovjesnika i poslanika Ulul Azm. Znači, on je od poslanika koji je podnio najveći teret na putu pozivanja Allahu Đalešanu. Spomenut je u Kur'anu 43 puta, što znači da pouke iz njegovog života su velike i veoma važne, jer Kur'an ih je toliko potencirao i spominjao. Nuh a.s., rekli smo, poslat je ljudima 10 generacija nakon Adema a.s. ili 1000 godina, kako smo rekli da riječ karn može značiti stoljeća, može značiti i jednu generaciju. Pa ukoliko se radilo o generacijama, to bi znači bilo stotinama i hiljadama čak godina nakon Adama a.s. Rekli smo, svi su ljudi bili vjernici i bili muslimani. Od Adama a.s. do tog prvog zastranjivanja i prvog obožavanja drugih bogova. Kako se to dogodilo? Bilježi Imam Buhari u svom sahihu, također Ibn Hibban u svom sahihu, bilježi da je između Adema a.s. i Nuh a.s. bilo 10 stoljeća. Svi su bili da islamu, rekli smo, a onda se dogodilo da su ljudi počeli obožavati dobre i čestite ljude. Naime, o čemu se radi? Dogodilo se da je pet dobrih ljudi umrlo. Umrli su, što je rastužilo ljude tog vremena, i rekli su, hajde da mi napravimo statue i kipove koji će nas podsjećati na njih i podsticati nas na ibadet. I tako su i uradili.
Napravili su kipove koji su bili na trgovima, na njihovim sjelima, mjestima, okupljalištima itd. Međutim, nakon smrti tih ljudi koji su znali zbog čega su ti kipovi napravljeni, došla je generacija koja nije znala svrhu tih statua i kipova. Pa je onda šejtan došao tim ljudima i rekao, te kipove vaši preci su obožavali, tražili putem njih kišu i dolazila im je kiša i opskrba i sve ostalo. I počelo je prvo obožavanje tih kipova. Zbog toga, kažu naši učenjaci, i došli su hadisi koji strogo zabranjuju pravljenje bilo kakvih kipova, bilo kakvih čak i slike. Znači pravljenje slika tih i slikanje i ostalo najstrožije je zabranjeno u šerijatu, kao što o tome govore brojni, vjerodostojni i potvrđeni hadisi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nuh alejhi selam poslan je od najboljeg roda, kao što je to i bio običaj sa svim poslanicima i vjerovjesnicima. Oni bivaju odabrani od najplemenitijeg roda u svome narodu. Između njega i Adema, ali se nam spominju da je bilo 9 predaka, znači 9 pradjedova tih koji su bili između Adem, ali se nama njega, Allah Đelešanu najbolje zna, to se spominje u izvorima starog i novog zavjeta, kao što se to spominje. Rekli smo da Allah Đelešanu spomenu u Kur'anu 43 puta Nuh, ali se nam, u suri Al-Araf rekao je sljedeće. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Mi smo poslali Nuha njegovom narodu i on im reče, o narode moj, Allaha obožavajte samo, vi drugog Boga osim njega nemate, ja se za vas bojim bolne patnje na veličanstvenom danu. قال الملأ من قومه إن لنراك في ضلال مبين. Velikani, uglednici i vlastodržci iz njegovog naroda rekoše, إن لنراك في ضلال مبين. Mi smatramo da si ti u velikoj zabludi. Ti si zaluto, kako to možeš reći? A on im blago i lijepo odgovara, قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أو عجبت من جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. Nuhim reče blagim i lijepim riječima, kao što je Allah Đelešanu i naredio Musavu alaihi salam, وقول له قول اللينا, recite mu faraonu lijepe i blage riječi. Znači, to je običaj poslanika bio da se tako obraćaju ljudima. Nuh im reče, ja nisam ni u kakvoj zabludi. Ja sam samo poslanik gospodara svjetova. Dostavljam vam poslanice svoga gospodara i želim vam svako dobro i samo dobro. I znam od Allaha ono što vi ne znate. Dolazi mi od Allaha objava. Dolazi mi znanje koje vi ne znate i naređeno mi je da ga prenesem. Zar vam je čudno da dođe čovjek od vas, poslat od gospodara vašeg, da bi vas opomenuo, da biste se kazne sačuvali i da bi vam se Allah smilovao? Ali odgovor njegovog naroda bio je negativan. فَكَذَّبُوهُ فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَاهُ فِي الْفُلْكِ وَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ. Ali oni porekoše Nuha, u laž ga utjeraše, rekoše da nije istina to što je rekao, i mi ga spasišmo i one koji su bili s njim u lađi, a ostali smo koji su negirali to što je Nuh donio, potopili. U istinu, oni su bili slijep narod za istinu. Nisu prihvatali i nisu mogli vidjeti istinu. Znači, vidimo ovdje kako Nuh alejhiselam dolazi prvo i govori im da se klone obožavanje kipova. Bilo je u Nuhovom narodu i drugog zla. Bilo je i nepravdi, bilo je i drugih grijeha, jer nakon širka i nakon obožavanja drugih bogova dolaze i svi ostali grijesi. Međutim, Nuh alejhiselam prvo što govori i prvo u što poziva jeste upravo obožavanje jedinog Allaha, jer to je srž i srce svega.
i svrha stvaranja čovjeka, i svi ostali grijesi temelje se na tom grijehu. Jer kao što kažu naši učenjaci, nakon kufra nema više grijeha. Šta to znači? Kad čovjek počini kufur i širk, onda svi ostali grijesi budu lahki i ljudi ih rade. Zbog toga, to je bio sunnet svih poslanika da pozivaju prvo u obožavanje Allaha Đelešanuhu jednog i jedinog. I to je i naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručivao ashabima koje je slao kao daje i kao upućivače u određene narode, kao što to bilježe Imam Buhari, Imam Muslim u svom sahihu, da je poslavši Muaza u Jemen rekao mu: فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. Neka prvo bude u što ćeš ih pozvati šehadet da nema istinskog Boga osim Allaha. Znači, u la ilaha illallah. Ovo u što je pozivao Nuh a.s. Dalje vidimo također iz Nuhovog poziva, a također iz poziva ostalih vjerovjesnika i poslanika, pa i našeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se taj poziv sastoji iz dvije osnovne crte, dvije osnovne linije koje ga karakterišu. Prvo je da se negiraju druga božanstva koja su bili kipovi i ostalo, a da se prizna jedino jedan jedini Allah dželešanu i uzvišeni. Ubudullaha ma lekum min ilahin gajru. Obožavajte Allah jer vi drugog Boga osim njega nemate. Zato i stoji la ilaha illallah. Nema istinskog Boga osim Allaha. Znači, to je ono što je glavna i osnovna karakteristika i crta. Dalje, vidimo iz ovih ajeta ovdje u ovoj suri da onaj koji je negativno odgovorio na Nuhov poziv, bili su velikani, uglednici, bogati, oni koji su držali vlast u svojim rukama. Dok običan svijet, kao je prihvatio Nuha alejhiselam, oni koji su ga prihvatili bili su, znači, od takozvanog običnog svijeta, znači ljudi koji nisu bili skompleksirani nikakvom željom za vlašću, bogatstvom, ugledom i slično. To je inače bio sunnet kod svih vjerovjesnika i poslanika. Kao što bilježi Imam Buhari u svom sahihu, da je Hrakl Ebu Sufijana pitao da li ga slijede, odnosno Muhammeda s.a.v., da li slijede jaki ili slabi. Znači, da li ga slijede ugledni vlastodržci i bogataši, ili ga slijedi običan svijet. Pa je rekao običan svijet. A onda Herakl na kraju kaže: pitao sam te da li ga slijede moćni ili obični ljudi, rekao si da ga slijede obični ljudi, a to oni su sljedbenici vjerovjesnika i poslanika. U suri Yunus Allah dželešanu također spomenuo Nuha i rekao je: "Vatru alejhim neba Nuh, iz qala li qaumihi ja qaumi in kana kabura alejkum maqami wa tadhkiri bi ayati Allahi fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alejkum gumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajr in ajri illa ala Allah wa umirtu an akuna min al-muslimin." U suri Yunus Allah dželešanu kaže: "I ti im govori i kazuj vijesti o Nuhu, kada on reče svom narodu: o narode moj, ako vam je težak moj boravak među vama i moje podsjećanje i govor Allahovim ajetima, pa ja se oslanjam na Allaha, a vi budite jedinstveni i pozovite sve vaše pomagače. Zatim nemoj da vam bude nejasno šta hoćete da uradite i uradite to javno. Zatim izvršite to što ste naumili i nemojte mi dati ni malo vremena. A ako se okrenete, ja od vas ne tražim nikakvu nagradu za ovo pozivanje. Moja nagrada je kod Allaha dželešanuhu, a meni je naređeno da budem musliman." Tako im je rekao Nuh alejhiselam. Kaže ulema: ovo je bila Nuhova mudžiza. Ovaj ajet i ovo što je Nuh alejhiselam rekao svom narodu, jasno ih izazvao i uputio im izazov, to je Nuhova mudžiza. U čemu se ogleda ova mudžiza? Prvo, Nuh je osjetio, pošto je Nuh bio među njima 950 godina, pozivao ih, a vrlo malo ih je prihvatilo njegov poziv. Čak se kaže
da su na samrti oporučivali svojoj djeci i onima koji su bili uz njih, nemojte vjerovat Nuhu. Pa se spominje da su djeci čim bi počela razaznavati i saznavati i shvatati, govorili nemojte vjerovati Nuhu. I tako su sa koljena na koljeno prenosili tu oporuku. Nuh im reče, ako vam je više teško i ne možete više podnijeti moj boravak među vama. I to što ja Allahove ajete učim i podsjećam vas njima. Ja se oslanjam na Allaha Đelešanu. I zatim im kaže, budite jedinstveni. Znači, nemojte se razilaziti jedan da misli ovako, jedan onako. Nego se složite i budite jedinstveni u vezi sa tim šta ćete uraditi sa mnom. To prvo. Drugo, pozovite sve vaše pomagače. Pozovite vaša božanstva koja imate lažna. Pozovite od džina i ljudi, od bilo koga možete pozvati, neka vam pomogne protiv mene. Treće, nemoj da to radite tajno i da vam bude nejasno šta ćete uraditi. Radite to javno, u pola dana, nemojte noću to skrivajući raditi. Javno, u pola dana, da sav svijet vidi. Zatim, izvršite to što ste naumili. Znači, odmah krenite da izvršite, bez imalo zastajkivanja. I peto, nemojte mi davati nikakva vremena i roka nekakvog. Znači, sa pet stvari Nuh alejhiselam, koji je potlačen, koji sa sobom ima vrlo malo vjernika, koji se računaju slabijim dijelom naroda. Znači, koji nemaju nikakve ni snage, ni utjecaja, ni moći, ni bogatstva u tom društvu. Izlazi među njih, među nasilnike, silnike, oholnike, nevjernike, koji ga ne vole, koji mu prijete, koji ga vrijeđaju, koji govore da je u zabludi, koji su rekli da je lud, kaže im ovih pet stvari. I jesu li mogli uraditi? Nisu. To što nisu to mogli uraditi, a željeli su svim srcem, to je dokaz istinitosti Nuhova poslanstva. I zbog toga i kažu učenjaci da je to Nuhova mudžiza, što ih je izazvao javno, bez ikakve zaštite od dunjalučke, jedino ga je Allah uzvišeni štitio i on je taj koji ga je zaštitio i to im je bio dovoljan dokaz da uistinu vide da je nešto drugo u pitanju, a ne da to Nuh poziva sam od sebe. Zatim im Nuh resa nam kaže, a ako vi odbijete moj poziv i okrenete se od mene, fema se el tukum min ađer, ja od vas ne tražim nikakvu naplatu za ovo što radim. Moja naplata i plata je kod Allaha Đelešanu. Nagrada za ovo što radim i što pozivam i što donosim vam poslanice svoga gospodara i što vam želim svako dobro i što vam želim da izađete iz tmina, zabluda, u svjetlo imana i islama. Zato ću dobiti nagradu kod Allaha Đelešanu, ne od vas. A meni je naređeno da budem musliman, da budem pokoran Allahu Đelešanu i izvršim što mi je naređeno. Odgovor njegovog naroda ponovo je bio: "Fakazzabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulki waj'alnahum khala'ifa wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mundhirin." A oni porekoše Nuha ponovo, a mi spasišmo njega i one koji su bili s njim u lađi i učinismo ih nasljednicima na zemlji, znači oni koji su naslijedili zemlju, a ovi su prije njih bili uništeni, a one koji su u laž Nuha utjerivali, mi smo potopili, pa ti vidi kakav je završetak bio onih koji su bili opominjani. Onih kojima je došla opomena, a oni je svjesno i namjerno odbili. Naravno, Nuh alejhiselam u tih 950 godina koje je proveo među svojim narodom, mnogo je raspravljao, često. Bilo je njihovih negativnih odgovora na više načina. Nuh alejhiselam je odgovarao na njih, zatim ih je zastrašivao, da nudio im blagodati koje će dobiti ako, znači koristio je sva moguća sredstva koja se mogu iskoristiti, ali ništa nije pomoglo. O tome nam Allah dželešanuhu podrobnije govori u suri Hud i kaže: "Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin." Mi smo poslali Nuha njegovom narodu. On reče, ja sam vam opominjač jasni. Alla ta'budu illa Allah, inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Nemojte obožavati druge bogove osim Allaha,
ja se za vas strahujem uistinu zbog velike patnje na bolnom danu. U bolnom danu koji će se dogoditi, misli na kijametski dan ili eventualno misli na kaznu koja će izadesiti na dunjaluku, a koja ih je izadesila. Ali šta se dogodilo? فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا وَمَا نَرَاكَ تَبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأِي وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ. Međutim, velikani njegovog naroda, vidite kako su ova riječ velikani, uglednici i bogataši ponavlja stalno i da su oni ti koji raspravljaju u ime naroda. Oni rekoše, ti nevjernici iz velikani iz njegovog naroda, mi smatramo da si ti čovjek kao i mi i da tebe slijede samo oni koji su otpad u našem društvu, kako oni to kažu. Znači, onaj najniži sloj društva. I uzeli su to kao mjerilo ispravnosti istine. Bez imalo razmišljanja. Znači, oni sada kude te koji su prihvatili Nuhov poziv, da nisu ni malo razmišljali o tome. Jer kako oni mislili da su razmišljali, ne bi prihvatili, bili bi kao oni. A stvar je upravo obrnuta. Vidite kako oni se služe izvrtanjem činjenica. To što su oni primili Nuhov poziv odmah, to je njihova odlika, a nikako manjkavost. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pohvalio Ebu Bekra riječima, koga god sam pozivao u islam, predomišljao se, osim Ebu Bekra, on je prihvatio odmah. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio je Ebu Bekra zbog toga i nema nikakve sumnje da je odlika i ovih ljudi upravo to što su Nuha prihvatili odmah, jer istina je jasna. I na dušama tih običnih ljudi ili otpada u društvu, kako su oni to nazvali, ili ljudi koji su najniži sloj društva, nije na njihovim dušama i srcima bilo tih naslaga koje su sprečavale da vide istinu. Nije njihovim srcima i na njihovim dušama bila želja za vlašću, bogatstvom, ugledom i slično, pa da ne vide istinu. Nego oni koji su imali to zbog svih tih naslaga zla koje su imali na svojim srcima i dušama, spriječeni su bili da vide istinu, kao što Lašanu kaže, kanu qaumen amin, bili su slijepi za istinu. Vama nara rekum alejna min fadl, bel ne dunukum kazibin. Dalje, sljedeći razlog zašto oni smatraju da ne trebaju prihvatiti Nuhov poziv, kažu, mi smatramo da vi niste ništa vredni od nas. Eto, to što ste primili islam, ništa vam nije donijelo. Mi smo ti koji smo bogati, mi smo ti koji smo ugledni, mi smo ti koji držimo vlast. Vi ste primili islam, pa šta ste dobili s tim? Ostali ste na istom položaju na kojem jeste. Opet su uzeli nekakva svoja mjerila, dunjalučke omjere, i to kratkotrajne, kao mjerilo ispravnosti i istine. A upravo se desilo obrnuto. Oni su izgubili i vlast i ugled i sve, i zapali su dunjalučke bolne kazne, a ahiretske još bolnije. Dok ovi koji su prihvatili Nuha, naslijedili su i zemlju i vlast i ugled, i ostali su spomenuti zauvijek u Allahovoj knjizi, a i u drugim objavama nakon njih. Bel ne dunukum kade, mi mislimo da vi samo lažete. Šta im Nuh odgovara na to? Kale ja kaum, a ra'ejtu in kuntu ala bejineti min rabbi, wa atani rahmeten min indihi, fa umijet alejkum, en ulzimuku muha wa antum laha karihun, wa ja kaumi, la eselukum alejhi malen, in ajrije illa ala Allah, wa ana bitaridi alladina amanu, innahum mulaqu rabbihim, walakinni arakum qauman tajhalun. Wa ja kaum, man yansuruni min Allahi in tarattuhum, afala tadhakkarun, ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إنهم إني إذا لمن الظالمين. هون دايم نوح تقبارا نتوشت سورك لي إكاجيم أو نارد شتا ميسليتا أكو يميني موي غسبودار dao znanje i istinu i milost od sebe, to jest poslanstvo. A vi to ne vidite, ne možete prepoznati, zar da vas natjeramo da to silom prihvatite, a vi to ne želite, znači to ne dolazi u obzir. I onda im kaže, o narode, ja vas ne tražim nikakvu nadoknadu, nikakav imetak za ovo što radim. Moja nagrada je kod Allaha za ovo.
a ja ne mogu otjerati i neću otjerati one koji vjeruju, jer oni će sresti svoga gospodara. Međutim, vi ste oni koji ne znate. Kao da su oni njemu rekli da otjeraj svoje blizine vjernike koji su oni smatrali iz nižih slojeva društva i kao nedoliko je njima koji su velikani i uglednici i bogataši da sjede s njima u društvu i da slušaju Nuha. Nego otjerajte njih, udalji ih od sebe i onda ćemo mi doći da slušamo. To su isto radili mušrici u Mekki. I mušrici u Mekki su rekli Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "Udalji od sebe te robove i mi ćemo doći da čujemo pa ćemo vidjeti hoćemo li prihvatiti ili ne." I Allah mu naređuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Vala tatrudil ladina amenu." Nemoj udaljavati od sebe one koji su povjerovali. Znači i ovdje Nuh alejhiselam kaže njima: "Voma ene bi taridil ladina amenu." Ja neću otjerati od sebe i udaljiti one koji su povjerovali. Jer oni će sresti svoga gospodara, ali vi ste ti koji ste neznalice. Tražite samo opravdanja. A u stvari vi ne želite vjerovati. Ne želite prihvatiti, nego samo tražite opravdanja i postavljate nove uslove da ne biste vjerovali. Zatim im Nuh kaže: "O narode moj, ko će mi pomoći kod Allaha ako ih ja udaljim od sebe? Zar vi uistinu ne shvatate i pouku ne primate?" Zatim im kaže: "Ja vama ne govorim da ja posjedujem riznice Allahove, niti da ja znam gajb." Znači Nuh alejhiselam im ovdje govori kao da su od njega tražili nekakva čuda, nešto da pokaže kao što su tražili od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I onda im on govori da on ne posjeduje Allahove riznice. Sve što je na nebesima i na zemlji je isključivo Allahovo i ničije više. Poslanici su samo ljudi kojima Allah dao svoju milost, to jest poslanstvo, i zadužio ih određenim obavezama i nagradit će ih za to na ahiretu. A sve što je na nebesima i na zemlji je Allahovo vlasništvo. I on upravlja tim kako hoće. Niti poznajem gajb, kaže njima Nuh. Ja ne poznajem šta će biti sutra. I ne znam šta će se desiti sutra. Znači samo ono što Allah Dželešanuhu mu objavi, to i zna. Vola akulu inni melek. I ja vam ne kažem da sam ja melek. Znači ja sam samo čovjek. I to je bilo svojstvo svih poslanika. Kao da su tražili od Nuha da pošalje meleka, to se spominje u drugim ajetima. Kako to da bude čovjek? Ti si samo čovjek kao i mi. Kako to da ti budeš poslanik? Što nije došao melek? Allah Dželešanuhu je na tu šubhu, na tu sumnju odgovorio rekavši da melek i kada bi došao morao bi doći u obliku čovjeka da se s njima sporazumi, a to bi opet njima predstavljalo smetnju jer opet bi bio samo čovjek na kraju. Morali bi mu vjerovati na riječ da je melek. Farele besna alehima jel bi sun kanalšanu i opet bi im bilo nejasno ono što im je već nejasno. Znači o mudrostima zašto su dolazili ljudi kao poslanici, govorili smo u prvoj ovoj emisiji, a dotrčit ćemo se toga i kasnije. Vole akulu li ladine tezderi a junukum leju tjehum lau hajran. I ja neću reći onima koje vi prezirete i koje ne može, s kojim ne možete da sjedite, da im Allah neće dati nikakvog dobra. Allah najbolje zna šta oni u svojim dušama nose. Ja bi tada bio nasilnik. Učinio bi nasilje i nepravedno bi se ponio prema tim ljudima koji su me prihvatili čim sam donio poziv i objavio to čemu pozivam i vas. Kad su oni već osjetili da je to već dugo trajalo, rekli smo da je to bilo stotinama godina, kalu janu kad dža deltena fe kcerte džidalene fe tine bimete iduna in kunte mine sadekli. On je onda rekoše Nuhu onako malo oholo i bahato: "O Nuhu, ti s nama raspravljaš i to je već prešlo svaku mjeru. Ako si iskren i ako istinu govoriš, neka se obistini to čime nam prijetiš i gotovo." Znači ti prijetiš da će nas zalesiti bolna kazna, da će ovo,
ako si iskren, neka tako i bude, nemoj više raspravljati. A Nuh im odgovara, innema jatikum bihillahu inša, vama entom bi mođizim. To će vam Allah dati i poslati na vas tu kaznu ako bude htio. A vi joj nećete moći umaći. Nećete se moći spasiti ako dođe. وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يَغْوِيَكُمْ هُوَ رَبُّكُمْ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. I neće vam nimalo pomoći moje savjetovanje i moja najbolja želja da dobijete svako dobro. Ako Allah Dželešanu želi da u zabludi ostanete, on je vaš gospodar i njemu ćete biti vraćeni. Znači, Nuh a.s. ovdje ih upozorava i napominje na ove osnovne stvari u vjerovanju svih poslanika. Em jekuluna iftarahu, kulin iftarajtu fa'alije iđrami wa ane beri'u mimma tuđrimun, wa uhije ila Nuh ennehu lan ju'min min qavmike illa men kad amen, fela tebta'is bima kanu jefa'alun. Zar oni da kažu da ga izmišlja, reci ako ga ja izmišljam, to je moj grijeh i moj zločin, a ja nemam ništa sa tim što vi radite od zla. I Nuhu bi objavljeno, od tvog naroda neće više niko vjerovati osim onih koji su povjerovali i ti nemoj žalostiti se zbog onoga što oni rade. Nakon ovih dugotrajnih i mučnih rasprava za Nuha i za nam njegov narod, dolazi ova Allahova objava u kojoj kaže: Wa uhiya ila Nuh annahu lan yu'min min qawmika illa man qad amen. I Nuhu bi objavljeno, od tvog naroda više neće niko vjerovati osim onih koji su već povjerovali. I dolazi mu utjeha: Fela tebta'is bima kanu ya'malun. I nemoj se žalostiti zbog onoga što oni rade. Znači, stići će ih kazna, samo se strpi. Dolazi i druga objava. Wasna'il fulke bi ayunina muvahina wa la tuhatibni fil ladina zalemu innahum mugraqun. I izgradi lađu. Napravi lađu pred našim očima, to jest budnim čuvanjem i po našoj objavi. I nemoj mi se obraćati za one koji su nasilnici, jer oni će biti neminovno potopljeni. To je objava koja je došla. I ovdje Allah Dželešanuhu napominje Nuhu alejhiselam da mu se više ne obraća za one koji su nasilje činili za nevjernike. Zašto ovo kaže? Zato što nije isto čuti i vidjeti. Jer postojala je mogućnost da Nuh a.s. kada vidi kaznu koja će doći na njegov narod, obuzme ga blagost i saosjećajnost sa njima, pa da ponovo Allah Dželešanuhu uputi dovu da ih spasi i sačuva. Allah Dželešanuhu ovim prekinuo kada Allahova odredba dođe, nema više odbijanja. وَلَا تُحَاتِبْنِ فِي لَدِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. Završeno u dvije riječi. Nemoj mi se obraćati za nevjernike, oni će biti potopljeni. إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. I to je Allahova naredba. U dvije riječi se završeno i gotovo. Cijela jedna ogromna velika civilizacija. Kako se prenosi u nekim predanjima, da u to vrijeme nije bilo pedlje zemaljske kugle, da nije bila pod vlasništvom nekog čovjeka. Bili su veoma rašireni i prošireni na svim dijelovima zemlje i možda je u tome i jeste pouka ili mudrost zašto je cijela zemlja potopljena. Nije ostao ni jedan komad suhog, a da nije bio potopljen nakon toga. Kada je to došlo do Nuha, Nuh a.s. je tada uputio dovu Allahu Dželešanuhu i rekao: La tadr ala ardi min al kafirine dajar. Gospodar moj, ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika, jer oni će samo rađati grešnike i nevjernike i nikakve koristi od njih. Znači, Nuh a.s. nakon te objave uputio Allahu Dželešanu dovu koju je Allah Dželešanu prihvatio i tako je i bilo. وَيَسْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأُ مِنْ قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ قَالَ إِنْ تَسْخَرُوا مِنَّا فَإِنَّا نَسْخَرُوا مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ.
فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Nuh je gradio lađu. U nekim predanjima iz knjiga sljedbenika knjige prije nas stoji da je gradio lađu 40 godina. A u drugim predanjima kaže se da je prvo zasadio drvo, čekao 100 godina da ono izraste, a nakon toga je od tog stabla napravio lađu. Sve su to predanja koja nisu potvrđena Kur'anom ni vjerodostojnim hadisom i u njih niti vjerujemo, a niti ih negiramo. Oni su ismijavali se. Kullama marra alayhi mala'un min qawmi. Kad god bi prošli velikani njegova naroda pored njega, ismijavali bi se s njim. Kažu učenjaci iz dva razloga. Prvo, ismijavali su se njemu lično, s njim lično. Zašto? Rekli su mu, o Nuh, kad ti postade stolar, zar ti nisi bio vjerovjesnik, zar ti nisi bio poslanik, otkud sad da se baviš stolarstvom? A drugi razlog, govorili su mu, o Nuhu, kako je tebe ludilo spopalo, zar da praviš lađu na suhom? Nigdje vode, a ti lađu praviš. Ali Nuh je njima odgovorio, potpuno ubijeđen, u ono što mi Allah našano objavio, ako vi s nama danas ismijavate se, mi ćemo se vama smijati i vidjet ćemo kao što se vi s nama ismijavate, a vi ćete dobro znati na koga će se ponižavajuća kazna spustiti i ko će vječni patnije dopasti. Znači dobit će dvije kazne. Predvidio im je i nagovijestio dvije bolne kazne. Na dunjaluku ponižavajuću kaznu, to je bio potop, i na ahiretu stalnu kaznu neprekidnu, azabu muqim. Znači koja se nikada neće prekinuti. Hatta idha jaa amruna wa farat tanur, قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. I kada je došla naša naredba, kaže Allahu, i kada je voda iz peći izlazila, kaže učenjaci, kao da je to bio znak, dogovor, da kada voda dostigne toliki nivo da iz peći pođe izlaziti iz mjesta vatri, rekli smo, ukrcaj u lađu od svih životinja, svih živih bića po par, svoju porodicu osim onih koji su ostali nevjernici i vjernike. A vjernika s njim bilo je veoma, veoma malo. Tako Allah ono opisuje stanje. Tada, nakon svih tih dugih godina, stotine godina su prošli u raspravi, u pozivu, u obećavanju, u zastrašivanju, ali ništa nije pomoglo. Vama amene mahu illa kalil. A vrlo malo je bilo onih koji su mu povjerovali. U izvorima sljedbenika knjige spominje se cifra od 80-ak ljudi, 82, 83 čovjeka, što muškaraca, što žena. Znači to je za toliki jedan period vrlo, vrlo malo. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم. Nuh im reče, ukrcajte se s Allahovim imenom, neka plovi i neka pristane, i uistinu moj gospodar mnogo prašta i veoma je samilostan. وهي تجري بهم في موج كالجبال. I ta lađa je plovila na valovima poput brda. Znači to su bili toliki valovi da su bili kao brda. To je nesvatljivo, nepojmljivo za čovjeka. Možete vidjeti jednu planinu veliku, val ogroman, i prekrila je najveći brdo na zemlji. Spominje se negdje cifra u izvorima sredbenika knjige, 30-60 podlaktica iznad najvećeg brda i planine na zemlji. Ogromni su to valovi bili i samo je Allahova zaštita i pomoć omogućila toj lađi da plovi nepotopljena. To je također jedna Nuhova muđiza. Da jedna lađa, zatel vahva dusur, kao što se ono kaže, od eksera i daski, znači to je nešto slabašno za te ogromne valove i tu ogromnu vodu, ali ona plovila neoštećena, nepotopljena. Zašto? Zato što je Allah Đelešanu učuvao i zato što je Đelešanu tako htio i ni zbog čega drugog. Ovo je teži bihim fi mauđ kel džibar. Valovi su bili poput velikih ogromnih brda i planina. Naime, šta se dogodilo?
Allah Dželešanuhu je nakon toga naredio nebesima da spuste kišu. I kiša je lila, mi to kažemo kao iz kabla, ali je ogromna, nezamisliva kiša bila. Spominje se kapi veličine pardon, otvora za grnčariju i slične te posude, znači ogromne, ogromne kapi. Također Allah Dželešanuhu je zemlji naredio da iz zemlje izbaci vodu koja je imala tako da je cijela zemlja bila praktično jedan veliki, ogroman izvor, kao što Dželešanuhu kaže فَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا, i mi smo svu zemlju učinili jednim ogromnim izvorom. Nakon tog potopa koji je bio prvi dio kazne Nuhovom narodu zbog toga što su odbili poziv svoga poslanika i poziv svoga poslanika na ime da ispune svrhu svog stvaranja, svrhu ovog života, a to je da obožavaju samo Allaha Dželešanu i ostave druge bogove koje su sami izmislili, koji su lažni i neistiniti. Kaže nam u jednom predanju, predaja za koju većina učenjaka smatra da je predanje od ashaba, ne hadis od poslanika, iako je preneseno u nekim predanjima kao i hadis, stoji da je Allah Dželešanuhu smilovao se bilo kome od Nuhovog naroda, smilovao bi se jednoj ženi sa malim djetetom koga je mnogo voljela. Naime, ona je s tim djetetom bježala u planine i na brda, međutim voda ju je stizala. I ona je tako dijete dizala sve dok nije i sama bila potopljena zajedno s djetetom. Kaže se u tom predanju da se Allah ikom smilovao iz Nuhovog naroda, osim vjernicima, smilovao bi se toj ženi sa djetetom. Ali kao što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naš u hadisu rekao, bit će svi uništeni, a zatim će biti proživljeni po svojim namjerama. Znači oni koji su bili nedužni, poput djece ili onih koji nisu imali razuma i tako dalje, oni će na kijametskom danu biti proživljeni, ne u kazni, nego drugačije. Ali kazna kada dolazi, dolazi svima. Zbog toga i poslanik se nam i upozorava i naređuje da se širi dobro, a da se zlo uklanja koliko je čovjek u stanju i mogućnosti. U tim trenucima kada je voda zaljevala sve, desio se jedan događaj o kojem je Allah Dželešanuhu govorio u suri Hud. Naime, Nuh alejhiselam je vidio svoga sina. A Nuh je imao 4 sina i jednog čir, kako se spominje u historijskim izvorima. Njegovi sinovi bili su Ham, Sam, Jafet i Jam. Ham, Sam i Jafet bili su sa Nuhom na lađi i bili su vjernici. Međutim, Jam, koji se također naziva i Kenan, nije prihvatio očev poziv i ostao je s majkom u mušričkoj vjeri. I on i Nuhova žena bili su potopljeni. Također se spominje i kćerka Nuhova, Abir, za koju ne spominje se u izvorima precizno šta se s njom desilo. Neki kažu da je potopljena, neki da je bila na lađi, Allah najbolje zna. U svakom slučaju, sin Jam, Nuhov, Nuh ga je ugledao sa lađe dok je voda zaljevala sve što je bilo na zemlji. Kaže Allah o tome: وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلْ يَا بُنَيَّ ارْكَبْ مَعَنَا وَلَا تَكُنْ مَعَ الْكَافِرِينَ. I Nuh pozva svog sina, ugleda ga i reče mu, koji je bio na drugoj strani: sinko, ukrcaj se s nama, nemoj ostajati sa nevjernicima. Pardon. Nemoj ostajati sa nevjernicima. A njegov sin mu odgovara: se avi ila džebel jasimuni minelma. Ja ću se popeti na brdo i tako se spasiti od vode. Ali Nuh, znajući šta će se dogoditi, reče: la asime al jevme min emri Allahi illa man rahim wa hale bejnehum al mauđ fa kane min al mugraqin. Nuh mu reče:
nema danas se niko neće spasiti osim onih kojima se Allah smilovao, to jest koji su bili na lađi, i između njih se ispriječi val i njegov sin bi potopljen. To se dogodilo. Trenuci, on je ugledao sina, obuzela ga je očinska ljubav i rekao mu je: ne ostaj s nevjernicima, dođi, popni se, ukrcaj se s nama. Ali nažalost, Allah šta odredi, to tako i bude. Njegov sin nije prepoznao istinu kada je pozivao sve te godine, također Allah mu nije dao da prepozna put spasa u tim kritičnim trenucima i momentima i on bi potopljen. Trenuci, razmjena rečenica, ukrcaj se s nama, on kaže: ja ću se popeti na brdo, tako će se spasti od vode. Nuh mu reče: nema niko, nema spasioca danas osim onih koje Allah spasio i smilovao im se i ukrcaju na lađu. I val se ispriječi među njih i potopi njegovog sina. To je bilo što se tiče tog događaja. Kada to se dogodi, Nuh reče i pozva svoga gospodara, uputi dovu: Kara rabbi inne ibni min ehli wa inne vadakil haq wa ente ahkimul hakimi. Kaže on: ja rabbi, moj sin je dio moje porodice, a tvoje obećanje je istina, a ti si najpravedniji sudija. A onda mu Allah odgovara: kale ja Nuh, innehu lejse min ehlik, innehu amelun gajru salih, fela teselni ma lejse leke bihi ilm, inni a'iduka an takune min el džahilin. Allah mu reče i odgovara: o Nuh, on nije iz tvoje porodice. Znači nije više dio, kad te napustio, okrenuo, gotovo, nema više tu pomoći. To nije dobro djelo što radiš. Kada ti je rečeno gore: wala tuhatibni fil ladina zalemu, ne obraćaj mi se za nasilnike, to jest nevjernike. Fela teseli ma lejse leke bihi ilm. I nemoj od mene tražiti ono što ne znaš. Ja te savjetujem da neznalica ne budeš. I Nuh reče: rabbi inni a'udu bike an es'alaka ma lejse leke bihi ilm, wa illa tagfir li wa tarhamni akum min al-khasirin. Ja rabbi, ja se tebi utječem da tražim od tebe ono što ne znam, i ako mi ti ne oprostiš i ne smiluješ mi se, ja ću biti od onih koji su propali. Šta se dogodilo sa Nuhovim sinom, pouke iz ovog događaja, šta se dogodilo nakon potopa, kako je Nuh alejhiselam nakon potopa nastavio živjeti, šta se događalo sa ljudskim rodom, uz Allahovu pomoć, govorit ćemo, ako Bog da, idući put, u idućem nastavku. Molimo Allah dželešanu da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše i slijede ono što je najbolje. A kulu kauli hada, vastagfirullah, sallallahu ala nabina Muhammed. Internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u. Ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. Kullama zarra da tajrun firuba.
minkum ummatun yad'una ila al-khayr. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu